Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić rekao je novinarima da je aukcija podržana prisustvom brojnih ljudi, istakao da će gradska uprava u narednom periodu nastojati da animira što više ljudi i ustanova da pomognu izgradnju dnevnog centra. Bilo koja humanitarna akcija kada je u pitanju podrži u skladu sa svojim mogućnostima, mi ćemo evo nastojati u ovom narednom periodu dok bude prisutna ova galerija u Trebinju, da animiramo što više ljudi, ustanova, firmi, da učestvuju, ali isto tako i da kažem i oni ljudi koji ne mogu da kupe sliku, da na žiro račune koji su otvoreni i u narednom periodu koji će biti otvoreni, da se centar izgradi do augusta, animiramo što više da se dnevni centar za tu djecu izgradi čim prije. Predsjednik odbora za pomoć Kosovu i Metohiji Milorad Arlov zahvalio je gradu Trebinju što su omogućili da se organizuje humanitarna aukcija slika za izgradnju centra Podrži me 9. januar u Kosovskoj Mitrovici za 144 djece i mladih sa poteškoćama u razvoju na Kosovu i Metohiji. Hercegovina, ali cijela Republika Srpska osjećaju želju i kao i neki zadatak da pomognemo srpskom narodu u njegovom opstanku na Kosovu i Metohiji. Dnevni centar je vrlo bitan, isto kao što će biti bitan ovaj što vi dobivate u Trebinju, tako i to je prvi dnevni centar na Kosovu i Metohiji. Predsjednik Udruženja likovnih umjetnika Istočne Hercegovine istakla je da se ovo udruženje rado odazvalo na poziv gradonačelnika Trebinja, za koju je slike doniralo oko 14 autora. Koji su se predstavljali sa jednom do dvije slike. Eto, mi smo se rado odazvali svaki put, ovo nije prvi put da se odazivamo na ovakav događaj i nadamo se da će biti uspješan. Dnevni centar na Kosovu i Metohiji svojevrstan je poklon Republike Srpske, koji će imati 714 kvadratnih metara, ukupne vrijednosti oko 280.000 evra. Za izgradnju centra do sada je prikupljeno oko 105.000 evra. Cijena jedne slike je 500 konvertibilnih maraka, a Trebinci su sinoć pokazali veliku zainteresovanost za kupovinu umjetničkih djela koja su autori iz Republike Srpske, Srbije i Crne Gore donirali u humanitarne svrhe.